ekologija, turizam, ruralni razvoj, zapošljavanje mladih. Bile su teme o kojima je prilikom posete Pirotu ambasador Austrije Nikolaus Luterati razgovarao sa predstavnicima gradske uprave. U pratnji atašeja za poljoprivredu, regioni i turizam Kristijana Bravensa, ambasador se sastao sa zamenikom gradonačelnika Pirota Milošem Colićem. Sastanku su prisustvovali Milena Dimitrijević, predsjednica Skupštine, Milica Golubović, pomoćnica gradonačelnika i Bratislav Zlatkov, direktor turističke organizacije Pirot. U svom obraćanju medijima ambasador je istakao da je imao konstruktivan razgovor sa predstavnicima gradske uprave, da iako je ovo njegova prva zvanična poseta, Pirot i okolinu posetio je već par puta. Dodao je da u oblasti turizma i ekologije Pirot i Stara planina imaju velike potencijale. Ja sam zaista zaljubljenik u prirodu u ovom delu Srbije. Bio sam već nekoliko puta na Staroj planini sa svojom porodicom. Priroda je ovdje izuzetna i predstavlja veliki potencijal za razvoj turizma. Zamenik gradonačelnika mi je govorio o projektima grada Pirota koji se tiču zaštite životne sredine i veoma sam zadovoljan onim što sam čuo. Zaista smatram da je veoma moderan koncept i jedna vizija budućeg razvoja kombinacije ekologije i ekoturizma. Zamenik gradonačelnika Miloš Colić istakao je da je tokom razgovora sa ambasadorom bilo reči o razvoju infrastrukture u pirotskom kraju kao preduslovom za privlačenje investitora. Ono što je također važno za Pirot da bude vidljivi austrijskim investitorima, kao što znate, Cvun Tomer je otvorio veliku fabriku u Nišu i kao što je ambasador rekao da je i za Austriju sada mnogo vidljiviji ovaj deo Srbije od Vojvodine i Beograda i da se nadamo da ćemo u budućnosti imati prilike da imamo saradnju u raznim oblastima. Ambasador je nakon obilaska Pirotske tvrđave posjetio i Start-up centar za zapošljavanje mladih u IT sektoru, a potom se na Staroj planini susreo i sa predstavnicima fondacije Refarma.